Uz podršku vlade Tuzlanskog kantona i resornog ministarstva, kantonalni zavod zdravstvenog osiguranja je u prvom kvartalu ove godine ostvario višak prihoda nad rashodima od 333.000 maraka, što je u odnosu na isti period lani dobar rezultat, smatraju zavodu. Potpisali smo ugovore sa 13 domova zdravlja Tuzlanskog kantona i javnom zdravstvenom ustanovom Univerzitetski klinički centar Tuzla, općom bolnicom Gračanica i banjom Iliđa oko pružanja zdravstvenih usluga. Pored toga, potpisane su 63 ugovora sa apotekama na nivou Tuzlanskog kantona za pružanje apotekarskih usluga i potpisana su 4 ugovora za dijagnostičke usluge od strane Plave poliklinike, zatim poliklinike Azapagić, Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i doma zdrave Lukovac. Radi se uslugama CT-a, magnetnoj rezonanci, dijagnostici oka i ranoj amniocentezi. U toku 2016. započet je postupak javne nabavke elektronskog recepta koji bi trebalo da donese pozitivne financijske učinke od 6-8% vezane za esencijalnu listu lijekova. Nadamo se da će ovaj postupak biti okončan. Znači, počeo je u 10. mjesecu. Imali smo ponude od strane 7 ponuđača. Međutim, postupak u prvom dijelu nije okončan i prošlo je i ured za razmatranje za žalbi i onda poslije toga je zavod poništio taj postupak i ponovno je ovaj postupak raspisao. Treći poziv za firme koje imaju ponude je u pripremi, a njegovo objavljivanje očekuje se za najkasnije 6 dana.